Ljetna turistička sezona na Žabljaku uveliko se zahuktava, ali i građevinski radovi u centru grada. Opština je prije nekoliko dana počela rekonstrukciju i modernizaciju glavne gradske saobraćajnice vrijednu 1.205.000 eura. Mi smo ušli u postupak adaptacije i modernizacije glavne gradske saobraćajnice koji podrazumijeva ugradnju novog asfaltnog zastora, izgradnju novih trotora od behaton ploča, izmještanje ulične rasvjete, kao i jedan projekat koji je nezavisan od ovoga, ali se radi paralelno sa njima, to je izmještanje azbest cementnih cijevi i izgradnja kilometar i pol novog cjevovoda. Na Facebook stranici opštine jutros je objavljena fotografija koja svjedoči u kakvom su stanju vodovodne cijevi na Žabljaku. Inače, plan je da se kompletno rekonstruišu ulice Vuka Karadžića i 21. maja, kao i saobraćajnica od centra grada do hotela Enigma. Imamo rok od 55 radnih dana za završetak radova na glavnoj gradskoj saobraćajnici. 1. jul je rok kada ćemo imati završene radove do skih hotela i to je relativno rano. Mi smo mogli da imamo danas nepredviđenu okolnost da na današnji dan bude snijeg na Žabljaku i onda svakako smo negdje ograničeni tom građevinskom sezonom koja nije duga. A da bude duža nego inače, nakon propale zimske, ljetnja turistička sezona, nadaju se turistički radnici. Upitan kako će građevinski radovi u centru grada uticati na turiste, Žugić odgovara. Ja znam da je nestrpljenje naroda veliko, da je nestrpljenje turista veliko, ali raditi se mora. Znači da će 1. jula radovi biti završeni na saobraćajnici? Do skih hotela će radovi biti završeni, a nakon toga dionica skih hotel, hotel Enigma, bit ćemo relaksiraniji dosta s obzirom da ćemo moći da obezbijedimo alternativni putni pravac našom obilaznicom i zatvaranje saobraćaja na tom potezu nije nešto što će u bitnom ugroziti kvalitet turističke ponude i funkcionisanje svakodnevnih životnih aktivnosti u našem gradu. Kako će se funkcionisati na Žabljaku sa građevinskim mašinama? Pokazat će već naredni praznični dani kada se očekuje veća posjećenost u Nacionalnom parku Durmitor.